Ivana, član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović danas je izjavila da je informisala Savet bezbjednosti Ujedinjenih nacija da će se predsjedavajući predsjedništva Denis Bećirović obratiti u lično ime, a ne u ime predsjedništva. Ona je rekla da njegovi stavovi ne odražavaju stavove svih u Bosni i Hercegovini i da su usmjereni protiv izabranih predstavnika iz Republike Srpske. Primjetno je da su intenzivirane i diplomatske aktivnosti nakon što je utvrđen 23. maj kao datum zasjedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija na kojoj će se raspravljati o rezoluciji o genocidu u Srebrenici. Iz delegacije Bosne i Hercegovine koja boravi u Njujorku poruka da će ona sasvim izvjesno biti usvojena, dok se danas Mađarska izjasnila da će glasati protiv. Više o tome u prilogu kolege Vladimira Šuška. Mađarska je otvorila karte nakon što je određen datum zasjedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija o prijedlogu rezolucije o genocidu u Srebrenici. Posjeta predsjednika Republike Srpske Dodika Budimpešti iskorištena je za poruku da ova zemlja neće glasati za rezoluciju. Ja hoću jasno i glasno da kažem da će Mađarska glasati protiv rezolucije koja namjerno ili nenamjerno demonizira ceo srpski narod vezano za tragediju u Srebrenici. Zahvalan Mađarima bio je Milorad Dodik, koji je uz vlasti Srbije najveći zagovornik odbacivanja rezolucije, kojom bi između ostalog bio proglašen Međunarodni dan sjećanja na genocid u Srebrenici. Da bi nešto se pojavilo kao relevantan dokument u Ujedinjenim nacijama, potrebno je da zemlja koja to inicira donese takvu odluku. Ja želim da kažem da ta odluka nije postala u Bosni i Hercegovini i da je to stvar isključivo samo volje bošnjačko-muslimanske strane u Hercegovini. Iz Njujorka potvrda da ishođenje datuma i zakazivanje rasprave o prijedlogu rezolucije nije bilo jednostavno. Diplomatska borba urodila je plodom i bit će nastavljena, kaže šef kabineta člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Denisa Bećirovića. Prvi sastanci nisu bili previše obećavajući, uglavnom zbog propagande Rusije i Srbije, koji usvajanje rezolucije o Srebrenici predstavljaju kao nešto negativno po region i međunarodnu zajednicu. Sada je situacija ipak mnogo drugačija, poruke predstavnika država su povoljnije i mislim da će rezolucija biti usvojena 23. maja, dan nakon godišnjice prijema Bosne i Hercegovine kao nezavisne države u članstvo Ujedinjenih nacija. Sponzori i inicijatori rezolucije su Njemačka i Uganda, a kosponzori uz Bosnu i Hercegovinu još 31 članica Ujedinjenih nacija. Iz Republike Srpske poruka da ni jedan državni organ nije odobrio ovakvo postupanje u Njujorku, što smatraju neustavnim djelovanjem. Ključna činjenica, jedan od argumenata koji su važni za dokazivanje da je ovo, da kažemo, kukavičije jaje koje će izleći podjele i nesreće u Bosni i Hercegovini, i to da Bosna i Hercegovina nije formalni tražilac ni autor rezolucije, nego da je to privatni akt kršenjem ustava Zlatka Lagumdžije uz podršku nekoliko velikih sila. Tačka. Sjednica Narodne skupštine Republike Srpske zakazana je dan uoči zasjedanja u Njujorku. Stevandić je najavio mogućnost organizovanja posebne sjednice ili posebne tačke u okviru redovne sjednice parlamenta u Banja Luci kao odgovor na rezoluciju o genocidu u Srebrenici. Na odluku Mađarske da ne podrži rezoluciju o genocidu u Srebrenici reagovao je direktor memorijalnog centra Emir Suljagić. On je rekao da je to zabrinjavajući stav Mađarske, da se pridružila snagama poricanja i da je to rezultat Orbanove desničarske politike. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić dogovorili su da Veliki Srpski sabor bude održan 8. juna u Beogradu nakon glasanja o rezoluciji o genocidu u Srebrenici u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Ranije je Vučić rekao da nakon glasanja o rezoluciji srpski narod treba da pruži snažan odgovor na, kako je rekao, teške moralne, pravne i političke diskvalifikacije. Toliko iz Banja Luke.